U Kulturnom centru Zrenjanina veliki broj mališana predškolskog i ranog školskog uzrasta uživaju u koncertu umetničke muzike interaktivnog pristupa. Koncertić su vodili i izvodili članovi Udruženja umetnika Nova Barcelona, profesionalni muzičari sa dugogodišnjim pedagoškim iskustvom. Do sada je u okviru projekta Rastemo uz muziku Koncertić, koje Udruženje realizuje u saradnji sa Savremenom galerijom Zrenjanin, održano preko 10 ovakvih koncerata. Na ovom koncertiću deca su uz muziku i igru saznala kako su poznati kompozitori muzikom slikali jesen. Ovog puta specijalni gosti koncertića bili su članovi hora pripremnog razreda muzičke škole Josif Marinković, koji priprema i vodi nastavnica Andreja Poša. Koncertić organizuje Nova Barcelona i mi smo danas bili specijalni gosti. Ja vodim hor pripremnog razreda muzičke škole Josif Marinković i hor vodi 35 đaka. U pitanju je uzrast od 6 do 8 godina i pripremili smo razne lepe pesme, što praznične, što o drugarstvu, tako da za svakog po nešto, i moram da priznam da smo baš uživali. Kako su deca reagovala na to da će da nastupi na koncertiću? Oni su bili jako uzbuđeni. Na generalnoj probi su se fantastično pokazali i baš kad smo razgovarali sa roditeljima o koncertima i ovom i o sledećim koje imamo, razgovarali su i šta će da obuku i kako su uzbuđeni, kako vežbaju, i meni je naravno bilo puno srca. I kako su vam naredni planovi? Naredni planovi su sledeći. 2. decembra, odnosno u ponedeljak, nastupamo na humanitarnom koncertu Note za dečiju sreću, pozivamo vas. I 4. decembra također humanitarni koncert koji organizuje muzička škola Josip Marinković, a za dalje planove ću vas naknadno obavestiti. U koncertiću su imali priliku da uživaju roditelji, bake, deke, svi koji o deci brinu, a uz odabrane kompozicije za violinu, klavir i flautu, kroz razgovor i pažljivo osmišljene aktivnosti, deca su otkrila svet umetničke muzike.